Slovenske narodne armije između Partizana i budućnosti bila je uzbudljiva, dinamična, ostaće upamćena po nesvakidašnjem sportskom, borbenom ponašanju svih aktera. Pred 25.000 gledalaca Partizan je poveo već u drugom minutu. Strelac Kinez Liju, u akciji su učestvovali Radanović, Đukić i Batrović. Liju je efektno završio akciju. Ponovo su Partizanovi fudbaleri stvorili lepu priliku, ovog puta Vučićeviću. Zatim u 38. minutu još jednom je Liju mogao da savlada Lekovića, ali Dragoje Leković zaista je bio jedan od junaka ovog. Dakle, Titograđani su igrali sa 10 igrača. A onda je u 50. minutu, posle centar šuta Batrovića, Liju Jitin, kineski internacionalac, po drugi put savladao Lekovića. Liju, dvostruki strelac u ovom susretu, ali mnogo je doprineo ovom pogotku i veoma dobri Batrović. Dakle, Partizan je već u 50. minutu vodio ranije i definitivno postao junak meča između Partizana i budućnosti. Armija na svetu, bar milijardu navijača, ako uzmem u obzir i Kineze, ne znam...